Tokom rada na fakultetu imam priliku da učestvujem u Horizon 2020 projektu pod nazivom Crossbow. Ovaj projekat se bavi međunarodnim povezivanjem tržišta električne energije kao I integracijom obnovljivih izvora energije u elektroenergetski sistem. Moji konkretni zadaci na samom projektu su bili modelovanje elektrane na biomasu kao I solarne elektrane. Preciznije, moj zadatak se odnosio na određivanje, odnosno procjenu godišnje proizvodnje električne energije iz ova dva veoma bitna obnovljiva izvora energije. Tokom rada na projektu imao sam čast I privilegiju da upoznam eminentne stručnjake iz Evrope iz ove oblasti. Također sam imao priliku da značajno proširim svoje znanja iz oblasti elektroenergetike.